Putna deblokada, odnosno izgradnja autocesta i brzih cesta, rekonstrukcija postojećih magistralnih puteva, ali podrška koju će Federacija Bosne i Hercegovine pružiti razvoju Tuzlanskog kantona, bile su teme radnog sastanka premijera Federacije Bosne i Hercegovine Fadila Novalića i premijera Tuzlanskog kantona Irfana Halilagića. Ovo je u kratkom periodu drugi sastanak, no moram priznati da je prvi bio specifičan, onaj prije 15-20 dana, na zahtjev privrednika, položaj autoceste prema sjeveru od Tuzle, a danas je u tom smislu bio i direktor autocesta ovdje da se vidi od tog momenta je koliko smo se pomjerili u projektovanju i u aktivnostima, znači kad je u pitanju infrastruktura, ne samo ta nego i željeznička i svaka druga. Pored toga razgovarano je i o Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla te rješavanju trenutne problematike, a tiče se upravnog odbora. Mi smo s naše strane ukazali na potrebu na rješavanje pitanja, odnosno trenutne problematike kada je pitanje Univerzitetski klinički centar u Tuzli i potrebe da se, evo kao jedno prethodno pitanje, potpiše jedan zajednički ugovor ili sporazum koji će regulisati međusobne odnose, a onda da se kreni putem imenovanja upravnog odbora koji će biti u skladu sa zakonskim rješenjima. Premijer Novalić je iznio i određene garancije da će vlada Federacije Bosne i Hercegovine osigurati određena financijska sredstva za realizaciju kapitalnih investicija na međunarodnom aerodromu Tuzla, a sve u cilju kako bi se međunarodni aerodrom Tuzla učinio efikasniji. Mi ćemo nastaviti finansirati ove godine 2 miliona, to su naše mogućnosti. Naravno, govorili smo o toga da treba konačno riješiti pitanje parkinga, modernog parkinga na aerodromu, da bi dobili jednu evropsku sliku evropskog aerodroma. Ono što je posebno naglašeno jeste da će Federacija Bosne i Hercegovine pružiti podršku budžetu Tuzlanskog kantona i projektima za razvoj Tuzlanskog kantona. Bilo je tu govora gdje se kreta Tuzlanski budžet s obzirom na prognoze i s obzirom na potporu vlade federacije u ovoj narednoj godini kako bi se mogli upravljati sa tim. Rekli smo tačno šta će nedostajati sljedeće godine, a šta će novo biti sljedeće godine od ozgo sa federalnog nivoa. U narednom periodu posebna pažnja biće posvećena realizaciji projekata koji će poboljšati uslove života povratnika, ali i svih projekata koji će poboljšati kvalitet života u Tuzlanskom kantonu.